Umjesto ovog, na istom mjestu trebao bi biti postavljen novi magistralni vrelovod. Za njegovu izgradnju u dužini od 5 km potrebno je 80 miliona maraka. U gradskoj upravi odlučili su se graditi ga u fazama. Prva je planirana u ovoj godini. Naš plan je da do početka maja obezbijedimo i građevinsku dozvolu i raspišemo javni poziv, odaberemo izvođača i da krenemo negdje tamo sredinom maja sa izvođenjem radova, jer imamo ovaj otvoreni prozor za izgradnju negdje tamo do sredine septembra, jer znamo da nam početkom oktobra počinje grijna sezona i moramo do tada završiti. Polovinu sredstava za prvu fazu izgradnje osigurala je federalna vlada i o tom projektu razgovarali su federalni premijer i resorni ministar sa gradonačelnikom Tuzle. Prva faza ovog vrelovoda je otprilike nekih 1,8 km i za prvu fazu nam je neophodno nešto manje od 20 miliona kajmova. Za prvu fazu vlada federacije je obezbijedila u budžetu pola tih sredstava, znači 10 miliona kajmova. Dio novca bit će planiran kroz gradski budžet, a ostatak lokalna i federalna vlast tražit će iz drugih izvora. I drugi dio sredstava ćemo aplicirati na međunarodna sredstva, vidjet ćemo gdje god možemo doći do sredstava kroz projekte, pošto projekat imamo urađen, revizija projekta je također završena. Po završetku izgradnje prve faze magistralnog vrelovoda, kako navode u gradskoj upravi, znaće na koja područja dalje mogu širiti mrežu daljinskog grijanja. Na sastanku predstavnika federalne vlasti i gradonačelnika Tuzle razgovarano je i o projektu izgradnje vodovodne mreže u visinskim zonama. To je jedan od strateških projekata za grad, a federalni premijer obećava podršku i za njegovu provedbu. To su projekti koji se rade, koji su, kad je budžet u pitanju, prikazani kao agregati, dakle kao ukupne sume, i da bi se konkursalo za njih treba da imate projekat, da pripremite projekat i onda da se odobravaju potrebna sredstva, zavisno od situacije. Ovdje smo čuli vrlo jasnu potrebu grada Tuzle kad je u pitanju vodosnadjevanje ovih područja. Naglašeno je da je već pripremljen projekat za izgradnju vodovodne mreže za naselja Dokanj, Breške, Obodnica i Dragunja, čime bi bio riješen dugogodišnji problem stanovnika tih područja. Učesnici sastanka razgovarali su također o putnoj deblokadi, te naglasili da će intenzivirati priču o izgradnji autoceste od Tuzle prema Brčkom i Orašju.